Evro košta 32 pare manje nego u petak 30. oktobra, kada je kurs bio 120,76 dinara za evro. Dinar je jači za 0,4% nego na početku godine, ali je slabiji za 0,6% nego pre mjesec dana i za 1,1% nego pre godinu dana. Ove godine dinar je bio najslabiji 28. januara, kada je evro koštao 123,57 dinara, a najjači 1. oktobra, kada je kurs bio 119,71 dinara za evro. Da bi ublažila kolebanje vrednosti dinara u odnosu na euro, Centralna banka je ove godine na međubankarskom deviznom tržištu prodala 140 miliona evra, a kupila 930 miliona evra. Donosimo i detaljniji pregled kursne liste za ponedjeljak 2. novembar. Najmanje dinara za prodat euro danas biste dobili u banci Inteza, 117,43, dok je najpovoljnija za prodaju bila Pireus banka, 119,23 dinara za euro. Pri kupovini evropske valute najviše dinara uzimala je EFG banka, 123,45, dok je najpovoljnija za kupovinu bila Pireus banka, 121,64 dinara za euro. U menjačnicama u gradu euro je otkupljiva za 119,50, dok se prodavao za 121 dinar. Za američki dolar najviše dinara nudila je Pireus banka, 107,82, dok biste najmanje dinara pri prodaji dolara dobili u banci Inteza, 103,68. Najpovoljnija pri kupovini dolara bila je Alfa banka, 109,13, dok je najviše dinara uzimala banka Inteza, 114,59. Za švajcarski franak najviše dinara nudila je Alfa banka, 109,22, dok je komercijalna banka bila najnepovoljnija, 105,07 dinara za franak. Pri kupovini švajcaraca najmanje dinara trebalo je izdvojiti u Alfa banci, 110,60, dok je banka Inteza za 5 dinara i 54 pare bila skuplja, 116,14 dinara za franak.